Duško Dabetić, osumnjičen za ratni zločin protiv civila, izručen je iz Turske gdje je uhapšen Bosni i Hercegovini. On je sinoć u pratnji policije doputovao iz Istanbula u Sarajevo. Tri godine nakon što su Federalna uprava policije i Interpol raspisali potjernicu za Duškom Dabetićem, on je uhapšen u Turskoj pod lažnim identitetom i falsifikovanim putnim dokumentima. Dabetić je uhapšen u novembru prošle godine na aerodromu u Antaliji, ali budući da je imao lažne dokumente, tek je dugotrajnom istragom utvrđeno o kome se zapravo radi. Spisi o predmetu Dragana Dabetića nalaze se u kantonalnom tužilaštvu, ali iz ove institucije tvrde da još ne mogu reći u kojoj je fazi istraga u vezi sa ovim predmetom. Predmet koji se vodi u ovom tužilaštvu protiv DD je u istražnoj fazi postupka. S obzirom na fazu krivičnog postupka u kojoj se predmet nalazi, tužilaštvo trenutno nije u mogućnosti dati više informacija. Duško Dabetić rođen je Sarajlija, a u ratu je bio najbliži saradnik Veselina Vlahovića Batka, monstruma Zgrbavice. Bio je snajperista. U junu 1992. godine, kada je okupirana Grbavica 2, Batko i Dabetić počinili su najviše zločina. Po pričama preživjelih Sarajlija, koji su rat proveli na okupiranoj Grbavici, pretpostavlja se da je Batko u ovom sarajevskom naselju ubio ili učestvovao u ubistvima oko 170 ljudi. U većini zločina, rame uz rame s njim, stajao je i Dabetić. Imala sam i Veselina Vlahovića na svojim vratima. Tada kada je dolazio na moja vrata, ja nisam bila svjesna. Vlahović mi se obratio i onako cinično, kako on to već zna, rekao je: pa evo, čuo sam da sam bio i na vašim vratima, a evo koliko vidim, vi ste i živi i zdravi. Stanovnici Grbavice o njihovim zločinima danas javno ne žele govoriti. Kažu, sve strahote žele zaboraviti i dobro se sjećaju imena Dragana Dabetića. Kažu, u to vrijeme bio je poznatiji kao Daba, snajperista sa šopinga. Veselin Vlahović Batko uhapšen je u Španiji i izručen našoj zemlji 2010. godine. Tri godine kasnije osuđen je na sudu Bosne i Hercegovine na 45 godina zatvora. Duško Dabetić u našu zemlju stigao je sinoć i predat je sudskoj policiji kantona Sarajevo.